Mirza Delibašić rođen je 9. januara 1954. godine u Tuzli. Kao 14-godišnjak postao je pionirski državni prvak u tenisu. U košarkaški klub Sloboda došao je 1968. godine i tu ostao do 1972. godine kada je prešao u Sarajevsku Bosnu, u čijem dresu je odigrao 700 utakmica i postigao približno 14.000 koševa. Dosegao je vrh košarkaške Evrope upravo sa Bosnom, bio prvak svijeta te olimpijski prvak. Mirza je također bio jedna od najvećih zvijezda Reala iz Madrida, a kao selektor reprezentacije Bosne i Hercegovine 1993. godine ostvario je do sad najveći uspjeh BH košarke na evropskim prvenstvima, osvojivši 8. mjesto. Pored blistave sportske karijere, Mirza Delibašić Kindže bio je veliki čovjek, kažu njegovi prijatelji. Prisjećaju se vremena koji su provodili s njim. Šetali smo malo kroz grad i naišli su naši Tuzlaci, studenti u Sarajevu tih godina, i onako, zbog veličine Mirze Delibašića, kakva je on bio veličina, oni su se nekako malo i kao i postidili. Pa da ne bi se javljali, da ne bi se prijavljivali, prolaze kraj nas i onda Mirza Mangupski, ko što je uvijek bio laf, kaže, alo, mi se to ne znamo. I onda je bilo kočenje. Evo, to je jedna anegdota i jedna veličina Mirze Delibašića. Svoje priznanje malim gestom na dan rođenja ovog velikana odali su profesori i studenti Fakulteta za tjelesni odgoj i sport Univerziteta u Tuzli. Prikazana su dva kratka filma o životu i dijelu Kindžeta, te postavljene fotografije ovog sportiste u prostorijama fakulteta. Cilj nam je da svaki student Fakulteta sporta kroz svoj studij i kroz vanastavne aktivnosti se upozna sa ovakvim genijalcem koji je rođen u Tuzli 1954. godine. Iskoristili smo priliku da je danas 65 godina njegovog rođenja i nadam se da će ova naša aktivnost inicirati puno veće projekte. Iskreno nisam znala da je baš tako veliki čovjek kao što sam sad saznala. Nisam znala da je 4 puta proglašen sportistom Bosne i Hercegovine, čak i cijele zemlje na Balkanu. Tako da mi je bila velika čast da kroz ovo i saznam još više o njem. Iskreno nisam toliko baš znala. Ali mislim da trebamo svi da učimo, da malo kroz historiju poznajemo te velike sportiste. Mirza Delibašić dobitnik je mnogih sportskih i društvenih priznanja. Ovaj velikan preminuo je 8. decembra 2001. godine u Sarajevu. Kako bi se gradovi, prvenstveno u kojima je rođen i preminuo, odužili Kindžetu, ulice u Sarajevu i Tuzli nose njegove nazive. Dvorana u Sarajevskoj Skenderiji danas nosi naziv Dvorana Mirza Delibašić. Sa Fakulteta za tjelesni odgoj i sport Tuzlanskog univerziteta navodi da će uputiti inicijativu da se u Tuzli izgradi spomenik posvećen jednom od najboljih BH sportista.